Pa evo, danas smo sazvali ovu presicu oko poljoprivredne politike, budući da znamo da je to jedna od najvažnijih politika unutar Europske unije, pa preko 30% budžeta Europske unije odlazi na poljoprivrednu politiku. To je naravno jedan od naših prioriteta. Međutim, treba reći da je poljoprivrednoj politici potrebna uistinu ozbiljna reforma kako bi mogla postati i mogla biti u svrhu samoodrživosti, odnosno samodostatnosti, i kako bi se mogli uspješno boriti protiv klimatskih promjena. Zato su naši ciljevi poljoprivredne politike prije svega, pod jedan, kao što sam rekla, prehrambena samodostatnost, to znači i podrška lokalnim poljoprivrednicima kroz zelenu javnu nabavu, kroz više poticaja, o čemu je Gordan govorio. Drugo je osiguravanje zdrave i kvalitetne hrane svim građanima, odnosno poljoprivredna politika mora ujedno biti i sveobuhvatna prehrambena politika koja će omogućiti našim građanima zdravu lokalno proizvedenu hranu. Treći ključan cilj naše poljoprivredne politike je da se uistinu osigura dovoljno poticaja domaćim poljoprivrednicima kako bi bili održivi, ali i kako bi uistinu imali dostojanstvena primanja. I četvrti cilj koji vrlo često zanemaruje desnica je stvaranje klimatske otpornosti, jer bez klimatske otpornosti imat ćemo manje prinosa i jednostavno imat ćemo propadanje poljoprivrede po cijeloj Europi, pa tako i u Hrvatskoj. To je nešto što mi smatramo odgovornom politikom i bez koje uistinu nema budućnosti poljoprivrede. Ono što bih naglasila je da vidimo u javnom prostoru da europska desnica posvuda zapravo vrlo nepošteno, vrlo ne fair i vrlo neodgovorno napada Zelene, pa i Možemo po pitanju poljoprivrede, a sami uistinu ne nude rješenja za poljoprivredu, već dapače će dugoročno nanijeti štetu i samim poljoprivrednicima, građanima, odnosno naše budućnosti i prehrambenoj suverenosti u Europskoj uniji. Dakle, navest ću tri stvari zašto se to događa. Prvo, oni kaže s jedne strane da su Zeleni i Možemo protiv poljoprivrednika, a istovremeno desnica u Europskom parlamentu podržava upravo ovakav sustav poticaja koji štiti velike proizvođače, dok malima na male odlazi samo 20% poticaja. Mi smo u Europskom parlamentu kao grupacija Zelenih tražili upravo da se reformira poljoprivredna politika kako bi više novca odlazilo malim poljoprivrednicima, a ne velikim igračima i zapravo proizvodnji, industrijskoj proizvodnji ovisnoj pesticidima i proizvodnje i pa i dosta nezdrave hrane. Druga stvar, vidimo da desnica govori kontinuirano da sad na jednom treba odustati ili usporiti sa zelenom tranzicijom, kao da je to neki izbor koji imamo. Međutim, ja bih vas htjela podsjetiti da i hrvatski i europski poljoprivrednici već sada trpe ogromne štete od klimatskih promjena. Ogromne štete kroz suše, kroz poplave koje uništavaju prinose i prema nekim procjenama čak četvrtina europskog teritorija trenutno pati od suše. Dakle, to su vrlo realne stvari, to su stvari na koje kao odgovorna politika moramo misliti, a ne samo govoriti da nešto treba zaustaviti i usporiti, a ne nuditi nikakva alternativna rješenja. Treća stvar je, vidimo da desnica govori da Možemo i Zeleni žele da europska poljoprivreda ne bude konkurentna. To naravno nikako nije točno i upravo smo mi ti koji smo predložili da se poveća investicije u zeleni socijalni plan i kroz te investicije onda osigura dovoljno poticaja našim domaćim poljoprivrednicima da pređu na zelenu tranziciju i da postanu konkurentni. Međutim, dok smo mi to zagovarali, treba isto tako reći da je desnica u Europskom parlamentu podržala nova fiskalna pravila i takva fiskalna pravila ne omogućuju dovoljno investicija u zeleni socijalni plan, već zapravo će moguće dovesti i signaliziraju novo razdoblje ponovnih mjera štednje u Europskoj uniji protiv kojih smo mi, za što se mi dakle apsolutno protivimo. Jer s takvim mjerama štednje neće biti moguće ulagati u zelene i socijalne programe i moguće da će se to dovesti EU u novi ciklus mjera štednje. Ukratko, ono što sam htjela reći, što mislim da je bitno za ove izbore, mi se ne možemo vratiti na staro. Ni Hrvatska, ni Europska unija nema statusa quo, nema povratka na staro.
Ono što moramo na ovim izborima napraviti je uistinu nuditi rješenja. Zeleni socijalni plan koji će s jedne strane osigurati dovoljna i dostojanstvena primanja poljoprivrednicima, dovoljno poticaja i koji će krenuti u održivu i ekološku proizvodnju koja će obnoviti naše tlo, koja će povećati prinose i koja će omogućiti zdravu hranu našim građanima. Evo, to je nekakva cjelina naše poljoprivredne politike. Zahvaljujem.